Ove lokacije će sutra biti blokirane, treba pratiti i u ostalim gradovima da li će još neka od lokacija biti blokirana. I imamo zadatak da na svim ovim lokacijama, sem železničke stanice, raskrsnice kod železničke stanice u Novom Sadu, obezbedimo ljude koji nisu prepoznatljivi, koji nisu funkcioneri, koji će doći da vređaju ove ljude, da se bune što se blokira, to jest da se ne vređaju ovi ljudi, nego opozicija, opozicioni lideri i tako dalje, nek budu kreativni. Sve to mora da se snimi i da se meni šalje snimak da bih ja mogao dalje da prosleđujem medijima. Instrukcije pristalicama SNS-a da vređaju opoziciju tokom blokada navodno je dao potpredsjednik Skupštine Vojvodine Damir Zubenica. Audio snimak uz takve tvrdnje objavila je potpredsjednica SSP-a Marinika Tepić, koja sada zahteva reakciju tužilaštva u Novom Sadu. Javno tražim i ovo tužilac apsolutno u skladu sa zakonom može smatrati usmenom krivičnom prijavom da privede Damira Zubenicu na saslušanje, da vidimo šta će da kaže, ko je njemu nalogodavac za podsticaj, za napad na svoje sugrađane u Novom Sadu ili na bilo koga, pošto on kaže i širom Srbije. Advokat Jovan Rajić podloči da grubo vređanje na javnom skupu, a ukoliko je time ugroženo spokojstvo građana ili se remeti javni red i mir, predstavlja krivično delo nasilničko ponašanje, što je, kako tvrdi ovde, slučaj. Za podstrekavanje na vršenje ovog krivičnog dela odgovara se isto kao da se krivično delo vrši. Ako je podstrekavanje učinjeno sa umišljajem, a u ovom slučaju to svakako jeste. Tako da sa te strane u svakom slučaju postoji osnov da se gospodin pozove makar na razgovor od strane tužioca i da objasni šta je ovde posredi. Sa druge strane, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da mu je funkcioner SNS-a Damir Zubenica rekao da je snimak koji je Tepićev objavila delo veštačke inteligencije. Ja nisam hteo čak ni da pitam. Da budem iskren, poslao mi je neku poruku, kaže to je veštačka inteligencija, ne znam šta. Ma baš me briga. Tužilaštvo bi moralo da sprovede istragu, da utvrdi, dakle, da li je izjava autentična, kada je data, pod kojim okolnostima, kome je ono izdiktirano što smo videli onaj snimak. Međutim, ja ne verujem da će se to desiti, kažem, iz razloga što je vrhovni tužilac Vučić već rekao da je njemu Zubenica kazao da je u pitanju veštačka inteligencija. Ja mislim da je time istraga završena i da tu tužilaštvo više neće ništa ni pokretati ni raditi oko toga. Da bi tužilaštvo u Novom Sadu moralo po hitnom postupku da sasluša Damira Zubenicu, poručila je i tužiteljka Višeg javnog tužilaštva u Beogradu Jasmina Paunović. Ona objašnjava da bi Zubenicu trebalo krivično goniti zbog poziva na remećenje reda i mira na javnim skupovima. Mi smo pokušali da čujemo i Zubenicu da li je snimak autentičan, ali on nije odgovarao na pozive i poruke. Teodora Pivljanin, Televizija Nova.